derbiju na 109. derbiju. Dejan Stanković. Prvi gol. Perica Ognjenović prevaruje Borića. Ognjenović u šetu trku. 2:0 za Crvenu Zvezdu. Perica. I evo sada Pjanovića, pobegao je Saviću, Pjanović i 1:0 za Crvenu Zvezdu. 9 minuta, Partizan je izveo jedan ozbiljan kontranapad, imao i priliku. Ajde da vidimo sada kontranapad Crvene Zvezde. Pjanović, velika prilika, 1:0 vodi Crvena Zvezda. Mihajlo Janović. Bogavac. Marković, odnosno Bogavac, prostite. Dobar centar od Bogavca, prilika je 1:0. 1:0, Krelac Bošković. Ponovo Perović, od njega Duljavić. Marko Perović, prvi put posle skoro mesec dana pauze zbog povrede u timu Crvene Zvezde, lopta za Žigića, Žigić i gol! 1:0 za Crvenu Zvezdu. Nikola Žigić postiže pogodak za vodstvo Crvene Zvezde od 1:0. 9. gol Žigića u šampionatu, potpuno iznenadno. Crveno-beli dolaze do vodstva. Izvanredna lopta Dragana Mladenovića. Umakao je Žigić vestu i onda iz prve, iz poluvoleja savladao Đorđa Pantića. Dakle, Crvena Zvezda. Sada Milovanovića, odličan šut, 1:1. Specijalista za slobodne udarce Dejan Milovanović i Crvena Zvezda. Nova šansa Castillo, prilika za Castilja, Castillo 2:1. 2:1 za Crvenu Zvezdu. Partizana, Tuturić i gol. 1:0 za Crvenu Zvezdu, Đorđe Tuturić je strelac, 39. minut meča. Sjajan centar Šikmirijaša i Crvena Zvezda vodi. Prvi gol, čini mi se, Tuturića u večitim derbima i eto, povratak u redove Crvene Zvezde obeležio je ovim zaista efektnim golom.